Dobro večer, gledate Gradske vijesti Radio Televizije Slobomir. Na početku najvažnije teme. U Bijeljini je danas počela sa radom Kancelarija ombudsmana za djecu Republike Srpske. Na području policijske uprave Bijeljina u periodu od 25. maja do 1. juna izvršit će se pojačana kontrola učesnika u saobraćaju sa dual radarskim sistemom za kontrolu brzine kretanja motornih vozila. Veterinarska stanica Bijeljina pokrenula je upravni spor za poništenje rješenja Ministarstva poljoprivrede, šumarstva i vodoprivrede Republike Srpske, kojim su im oduzeti najznačajniji tereni na kojima su do sada radili. Maturanti Bijeljinske gimnazije Filip Višnjić sinoć su otvorili ovogodišnje maturske svečanosti. Restoran Žitopromet u Slobomiru. Pod najpovoljnijim uslovima povjeriti nam organizaciju vaših slavlja i poslovnih prijema. Svadbe, rođendanske zabave, porodična i poslovna okupljanja. Bogat meni, kvalitetna usluga, obezbijeđen parking, a sve to po najpovoljnijim cijenama. Telefon za rezervaciju 055 231 103. Restoran Žitopromet Slobomir. Danas je u Bijeljini ozvaničen početak rada Kancelarije ombudsmana za djecu Republike Srpske. Nakon Foče i Doboja, naš grad je treća terenska jedinica ove republičke institucije sa sjedištem u Banja Luci. Gradonačelnik Bijeljine Mićo Mićić istakao je značaj otvaranja još jedne republičke institucije u gradu, posebno što je riječ o nastojanjima da se zaštiti i unaprijede prava djece. On je rekao da otvaranje Kancelarije ombudsmana za djecu u Bijeljini predstavlja primjer dobre saradnje lokalnih i republičkih institucija. Suština je da je ovo primjer dobre saradnje između institucija republičkih, što je ombudsman za prava djeteta, i gradske uprave. Rezultat je otvaranje ove kancelarije koja treba da pomogne svim pravima djeteta, svih djece do uzrasta od 18 godina. I ono što je sigurno da smo mi htjeli da pomognemo prije svega djeci, da pomognemo djeci u njihovim pravima, da nađu načina kako da ostvarite svoja prava i da jednostavno imamo jednu instituciju koja je republičkog karaktera, a bit će njen posao djelovanja u gradu Bijeljini. Na konferenciji za novinare u gradskoj upravi, ombudsman za djecu Republike Srpske Dragica Radović je istakla da najbolji interes djeteta uvijek mora biti zastupljen i da dijete treba saslušati u svakom postupku, te pozvala sve subjekte u društvu da u svom djelovanju uvijek vode računa o zaštiti prava djeteta. Grad Bijeljina jeste centar Semberije, ima dosta stanovnika koji se nažalost nalaze u stanju socijalnih potreba, velika emigracija, dosta ima porodica u riziku, kako često kažemo, i nažalost jesu u riziku. Po nekim statističkim pokazateljima u 2017. godini u gradu Bijeljini, ili ispravite me ako sam pogriješila, na području grada Bijeljina desilo se oko 800 razvoda, svaki četvrti brak je bio razveden u gradu Bijeljina, što proizilazi ili proizvodi mnoge probleme za porodice, odnosno za djecu koja se nalaze u porodicama gdje se roditelji razvode. Inicijator ideje o otvaranju ove terenske kancelarije u Bijeljini bila je narodni poslanik Milica Lovrić. Ona je ukazala na značaj rada ombudsmana u zaštiti i povećanju prava djece, u podršci porodici, institucijama i organizacijama koje se bave djecom. Također je pohvalila saradnju gradske vlasti sa republičkim institucijama i navela da je grad Bijeljina dao na korištenje poslovni prostor i infrastrukturu za rad terenske kancelarije koju će voditi sugrađanka Jovanka Vuković, dugogodišnji profesionalac iz oblasti dječje zaštite. Inicijativa je potekla upravo iz tog razloga, pošto je Bijeljina drugi grad po veličini u Republici Srpskoj. Također u Bijeljini postoje migracije stanovništva iz istočnog dijela Republike Srpske, i to naročito mladi bračni parovi sa djecom koji su u stanju socijalnih potreba, tako da se i porodica i djeca nalaze u riziku. Također na teritoriji opštine Bijeljine se nalaze, grada Bijeljine se nalaze i
brojne organizacije i institucije koje se bave djecom, tako da Ombudsman kao institucija sigurno može da da veliku podršku. Gospođa Ombudsman je pomenula da su velike potrebe i da su velike potrebe i djece i porodice, ali i institucije kao podrška, i u tom smislu i ja očekujem značajnu saradnju sa svim institucijama, sa gradskom upravom, naravno republička uprava, republički organi su jako važni i nadamo se da ćemo jedinstveno kompleksno za djecu Republike Srpske napraviti velike iskorake i u regiji Bijeljine i gradu Bijeljine. Ključeve kancelarije koja se nalazi u Centru za kulturu svečano je uručio predsjednik Skupštine grada Slaviša Marković, koji je podsjetio na jednoglasnu podršku za ovu inicijativu u lokalnom parlamentu. Ovim povodom najavio je nastavak saradnje republičkih i gradskih vlasti na zaštiti prava djeteta. Na području policijske uprave Bijeljina u periodu od 25. maja do 1. juna izvršit će se pojačana kontrola učesnika u saobraćaju sa dual radarskim sistemom za kontrolu brzine kretanja motornih vozila bez zaustavljanja od strane policijskih službenika. Dual je savremeni radarski sistem koji može da mjeri brzinu vozila u više saobraćajnih traka u oba pravca bez obzira na doba dana i vremenske prilike. Radar Dual je uređaj koji ima memoriju na koju policijski službenik ne može da utiče. Policijska uprava Bijeljina apeluje na vozače da poštuju saobraćajne propise i pravila, posebno kada su u pitanju ograničenja brzine kretanja. Udruženje žena sa invaliditetom Impuls uz finansijsku podršku Ministarstva za ljudska prava i izbjeglice organizovalo je stručno-informativni skup Dan otvorenog razgovora. Na sastanku su govorili eminentni ljekari iz Doma zdravlja Bijeljina i javne zdravstvene ustanove Sveti Vračevi. U sistem zdravstvene zaštite trebalo bi uvesti uslugu personalne asistencije za osobe oboljele od distrofije, ali i organizovati prevoz za ove osobe, rekla je izvršni direktor Udruženja žena sa invaliditetom Impuls iz Bijeljine Tanja Milinković. Ona je podsjetila da ne postoji organizovana personalna asistencija, odnosno lična pomoć za ove osobe, koja im je neophodna 24 časa neprekidno od ustajanja iz kreveta, hranjenja i svih drugih potreba. Milinkovićeva kaže da oboljeli od distrofije uglavnom koriste invalidska kolica, odnosno elektromotorna kolica, a najčešće su prepušteni sami sebi i svojim porodicama koji vode brigu o njima. Primjetno je da osobe oboljele od distrofije nose teški oblik invalidnosti iz razloga što je mišićna distrofija progresivno oboljenje, što vodi ka teškom obliku invalidnosti, uglavnom su korisnici invalidskih kolica i to elektromotorni kolica. I naravno, prepušteni su sami sebi, svojim porodicama i oni koji vode brigu o njima. Imamo tri članice oboljele od mišićne distrofije i neki određen broj koji boluje od srodnih neuromišićnih oboljenja u udruženju. Evo, danas smo odlučili da obilježimo ta nedelju borbe protiv distrofije tako što smo u saradnji sa Domom zdravlja i bolnicom iz Bijeljine dobili stručnjake, da tako kažem, naše eminentne ljekare, porodičnog ljekara, fizijatra, neurologa i doktorku Bosu kao specijalistu ginekologije i akušerstva, kako bismo se malo osvrnuli i na samo reproduktivno zdravlje kada su u pitanju žene oboljele od distrofije, ali i sve druge žene koje nose neki određen aspekt invalidnosti. Specijalista porodične medicine Željko Perić objasnio učesnicima ovog skupa da je važno na vrijeme doći na pregled, ističući da je ova bolest uslovljena i porodičnom anamnezom. Ima 9 tipova distrofije, to najčešće mogu biti mišićne slabosti kod djece. To mogu biti nekakve slabosti, mlitavosti, da roditelji primijete nekakve znake smotanosti, trapavosti, gegavog hoda, gubitka nekakve snage koje su ranije imali, ili kod odraslih osoba da te osobe jednostavno gube snagu, gube sposobnost za neke teže fizičke poslove, gube sposobnost za bavljanje sportom, penjanje u stepenice uz neko brdo, tome slično. To su znači ti simptomi mogu da se razviju čak i nekad neprimjetno, postepeno da se čovjek i navikne na njih. Bitno je da se dođe na pregled. Bitna je porodična anamneza, pošto su to nasljedne bolesti, znači uvijek se pojavljuju u anamnezi podatak da je neko u prošlosti bolovo ili boluje od te ili slične bolesti. Olivera Petričević rekla je da se većina pacijenata koji boluju od ove bolesti suočava sa problemom izlaska iz stana, a za nju je najveći problem nemogućnost zaposlenja. Treba mi posao i treba mi svašta nešto. Posao je zakon za nas. Kako da se zaposlim kad sam obolila? Nema šanse.
Na skupu su učestvovali ljekari iz Doma zdravlja Bijeljina, iz Bijeljinske bolnice Sveti Vračevi, specijalista ginekologije i akušerstva Bosiljka Stanojlović, fizikalne medicine i rehabilitacije Novak Đurić, specijalista neurologije Goran Maksimović, kao i Željko Perić, specijalista porodične medicine. Veterinarska stanica Bijeljina pokrenula je upravni spor za poništenje rješenja Ministarstva poljoprivrede, šumarstva i vodoprivrede Republike Srpske, kojim su im, kako tvrde, oduzeti najznačajniji tereni na kojima su do sada radili i dodijeljeni povlaštenim pojedincima. U veterinarskoj stanici Bijeljina tvrde da su im najnovijom podjelom oduzeti najznačajniji epizootološki tereni i veliki broj grla i dodijeljeni drugim organizacijama, iako njihova stanica ima najviše bodova po kojima bi trebalo da se rangiraju i dobijaju oblasti i grla. Direktor veterinarske stanice Bijeljina Sandro Mađarac tvrdi da imaju zvaničan dopis koji je potpisala pomoćnica ministra poljoprivrede Radmila Čojo, u kojem je rečeno da će nastaviti raditi na istim mjestima. Ipak novom raspodjelom ostali su bez najboljeg terena. Mi koji imamo 20 zaposlenih radnika, od toga 8 veterinara, 9 veterinarskih tehničara i 3 radnika u administraciji koji uopšte nisu bodovani, izgubili smo 50% našeg terena. Ajde da smo mi izgubili teren koji nama ne mora biti toliko od pitanja za egzistenciju, izgubili smo najjači teren. Balatun, Srednji Dregaljevac, Srednji Magnojević i Ljeljenču. Jednostavno, ne vidim svrhu takve raspodjele terena gdje se raspoređeno osnovu ličnih interesa pojedinaca, a s time da se druge firme omalovaže, što je rekao kolega, i da se na neki način pokušaju da unište. Mi smo izgubili 850 grla, krupne stoke. To su jako velike pare u toku jedne godine. Izgubili smo, znači, mjere u svim tim selima koje smo izgubili. Kao kompenzaciju, na primjer, Balatunu mi smo dobili obriž. To mjesto ne postoji. Kao kompenzaciju tamo tim selima dobili smo novo selo, nema žitelja, nema stoke, imamo grad Biljno gdje imate zabranu držanja stoke. Bukvalno nama je 50% svih prihoda ukinuto u jednom danu, oteto. Veterinarska stanica Izvršana d.o.o. Milet također je oštećena prilikom raspodjele terena. Kako je istakao Milan Milinković, ispred pomenute veterinarske stanice bodovanja za radnike potpuno su regularna. Međutim, kada se pristupilo raspodjeli terena, nastao je problem koji je kod veterinara izazvao nezadovoljstvo. Nismo zadovoljni sa tim rješenjem zato što smo oštećeni. Pravilnik o kako se pristupilo podjelu terena, znači, postoji jedan pravilnik koji je uradila komora veterinarska zajedno sa Ministarstvom poljoprivrede i taj pravilnik je uvažen. On je matematički, znači tačno se zna koliko nosi jedan radnik bodova, zavisno od stručne spreme, od licence, od firme, tako da je to izbodovano kako treba. I to je ok, to su svi se složili i potpisali ugovor taj o bodovanju i bodovanje je urađeno kako treba. Međutim, raspodjela terena, znači u kasnijoj fazi došlo je do promjena, to jeste samovoljnog odlučivanja nekoga. Ne znam o čemu se radi, znači teren nije izbodovan, sela, naselja, mjesne zajednice koje nose gazdinstva, nisu izbodovani pravilno. Meni je oduzeto jedno selo, znači, a trebalo su da dodaju, pošto smo mi 100% bodova povećali. Neki su smanjeni broj bodova, njima se dodalo. Ovakvom podjelom veterinarska stanica iz Bijeljine i Vršana, kao i mnoge druge, dovedene su na ivicu opstanka. Posljedice su vidljive već nakon 2 mjeseca primjene spornog rješenja. Lošije posluju, a plate su smanjene. Čak su i mještani iz sela koja su im oduzeta pisali peticiju da žele da rade sa njima. Posljedice ne trpe samo veterinari, nego i farmeri koji su raspodijeljeni u stanice koje su od njih udaljene i po 15 kilometara. Maturanti Bijeljinske gimnazije Filip Višnjić sinoć su otvorili ovogodišnje maturske svečanosti. Najprije su se okupili na Bijeljinskom gradskom trgu gdje su napravili zajedničke fotografije koje će im ostati kao uspomena na srednjoškolske dane. Potom je uslijedio svečani defile do hotela Drina gdje su uz muziku i druženje nastavili proslavu. Danas će svoje matursko veče organizovati učenici ekonomske škole. Ovogodišnju sezonu proslava zatvorit će Poljoprivredna i medicinska škola kao i muzička škola Stevan Stojanović Mokranjac 30. maja. Pred kraj grada slijede servisne informacije za Elektro Bijeljine.
Sutra ujutro i prije podne slaba kiša koja će se nastaviti tokom većeg dijela dana. Moguća je i pojava grada ponegdje. Najviša dnevna temperatura vazduha kretaće se od 20 do 27 stepeni po Celzijusu. Još jednom pogledajte najvažnije vijesti. U Bijeljini je danas počela sa radom Kancelarija ombudsmana za djecu Republike Srpske. Na području policijske uprave Bijeljina u periodu od 25. maja do 1. juna izvršit će se pojačana kontrola učesnika u saobraćaju sa dual radarskim sistemom za kontrolu brzine kretanja motornih vozila. Veterinarska stanica Bijeljina pokrenula je upravni spor za poništenje rješenja Ministarstva poljoprivrede, šumarstva i vodoprivrede Republike Srpske, kojim su im oduzeti najznačajniji tereni na kojima su do sada radili. Maturanti Bijeljinske gimnazije Filip Višnjić sinoć su otvorili ovogodišnje maturske svečanosti. Za zdravu ishranu i bolje napredovanje vaših životinja brine se Žitoprometova fabrika stočne hrane. Automatizovana i laboratorijski kontrolisana proizvodnja garancija su za kvalitetne, potpune i dopunske krmne smjese i premikse sa mineralima i vitaminima za vaše prasiće, piliće, ćurke, svinje, telad, junad. Da se vaše životinje hrane i rastu zdravo. Žitopromet, fabrika stočne hrane. Gradske vijesti za ovaj termin su završene. Vidimo se ponovo u 19.30.